U Prijedoru je danas obavljen žrijeb parova Kupa Bosne i Hercegovine u rukometu, nakon kojeg su visočki zeleni saznali ime svoga protivnika u najmasovnijem takmičenju. Voljom žrijeba u prvom pretkolu Kupa Bosne i Hercegovine rukometaši Bosne Centrotrans gostuju ekipi Hercegovine iz Nevesinja, a meč se igra u srijedu 15. novembra. Kada su u pitanju ostale vijesti svijeta rukometa, treba reći da igrač rukometa kluba Bosna Centrotrans Haris Bujina pozvao na okupljanje u 18 selekcije Bosne i Hercegovine, koje će se obaviti u petak 27. oktobra u Donjem Vakufu. Haris igra na poziciji pivota, a njegove dobre igre u proteklom periodu nisu ostale nezapažene kod selektora Zdenka Grbavca, koji ga je pozvao na ovo okupljanje pred nastupe na turnirima omladinskih selekcija u Rusiji.